Fond zdravstvenog osiguranja tone u dubiozu, on je pred bankrotom. Ukupna dugovanja u zdravstvenom sistemu Republike Srpske su 1 milijardu maraka, a samo zadnja kratkoročna zaduženja fonda su 220 miliona, a budžet fonda je oko 450 miliona, a budžet 560 miliona, pardon, a budžet za plate je 270 miliona. Znači, njihova dugovanja su već pojela plate i lijekove za narednu godinu. To nama oni sada ostavljaju i pokušavaju da skriju tragove. Od početka smo upozoravali da se ponašaju kao pijeni milioneri. Ministar Škrbić je za 4 godine kupio 3 luksuzna džipa koji svaki košta preko 120.000 maraka i on je namijenjen modnim revijama, a ne Ministarstvu zdravlja. Uvedeni su inzulini koji su neadekvatni za djecu i trudnice i tu je potrošeno 20 miliona maraka. Bonex Inženjering je pokrao 10 miliona maraka. Sklopljeni su 2 ugovora za rekonstrukciju sjevernog krila kliničkog centra i oba su plaćena 1 milion 600, drugi milion 900 hiljada maraka. Ta 2 projekta se međusobno isključuju i jedan drugog inženjer tuži. Iseljavali su trudnice sa 4. sprata klinike za pedijatriju i ginekologiju da bi uselili farmakološke institucije u mjesto za trudnice. Pored neprofesionalnog, nestručnog i neljudskog odnosa imamo i finansijske pokazatelje da su ovo ljudi koji ne smiju da vode zdravstveni sistem jer ga uništavaju. Ovaj kolaps i ovaj lopovluk ne može da prikrije ni Igor Radovičić koji se juče predstavljao kao doktor i koji se predstavio kao neko ko štiti Škrbićeve ugovore jer je 2 puta obarao našu inicijativu u Skupštinu da se ne objave tajni ugovori Ranka Škrbića. To radi Igor Radovičić, pošto je bio meteorolog u poplavama, sad se ponaša kao doktor. Dok klinički centar hirurgije radi u uslovima štale, dok je pedijatrija u haosu, dok na ginekologiji iseljavaju trudnice. Nije mi jasno zašto se politički establishment SNSD-a toliko miješa u zdravstvo. Je li samo štiti kriminal ili ima namjer da uništi zdravstvo? Eto, Igor Radović je postao najveći doktor SNSD-a.